Proizvođači malina i jagoda iz Busovače, Viteza i Novog Travnika ponovno su pred kapijama preduzeća Natural Food u Vitezu. I ovaj put isti razlog, neplaćene naknade otkupljivača za maline i jagode koje su i malinari isporučili još u julu. Ja sam penzionir. To smo sve ja i u mene žena odradili. Imam dulu malina, predao sam ove godine tonu i 50 kila. Ovdje s računošnjim. Nisam dobio ništa. Što sam radio? Ja imam, na primjer, jagode i maline. Jagode su obrane 15.6. Jagode. Fering nije uplaćen. A podršku kolegama dali su i malinari iz drugih gradova. Enormna poskupljenja repromaterijala te obaveze prema beračima doveli su 300 proizvođača u nezavidan položaj. Ljudi nisu dobili ni zašto. Nije da je teška, ovo je veoma teška sezona za malinare. Pored ogromnih temperatura koje su ove godine iznad 40 stepeni, ljudi su brali malinu, ljudi su htjeli da žive pošteno i rade. Da su oni bilo šta nama uplatili, ne bi do ovog došlo. Oranži, svi ostali su uplaćivali po jednu tranšu po dvije, pa Bože moj, ne je završni još račun, a mi nismo dobili još ni dinara. Nažalost, nije ovo prvi put da im se ovako nešto dešava. Slična situacija je bila, kako tvrde, i prošle godine. Pa smo stjeli tog momenta da prekinemo ugovor sa njima. Oni su nas ubijedili da ove godine ni slučajno neće doći do bilo kakve smetnje vezano za naplatu maline i jagode. Međutim, evo, ovog puta su pak odlučni, traže ili novac ili povrat proizvoda, jer komunikaciju sa firmom nemaju. Neće nam slušati direktorca da javi na telefon, ni fiksni, ni mobitela. Imamo sve. Elma neće se kontaktira sa nama. Mi ovo samo lagano pripremamo, znači pred tužbu. Ako treba financirati ja iz svog džepa, da tuži, nađemo advokata koji će to rješavati. 10 dana imamo roka, znači, da istekne ugovor sa njom. A od potražnje svojih prava malinari ističu neće odustati. Dali su ultimatum 48 sati da se firma Natural Food oglasi. Nakon toga idu ponovno u proteste. S druge strane, pokušali smo i mi kontaktirati firmu Natural Food, ali na brojeve koji su dostupni javnosti niko se danas nije javljao. A i u firmi danas nije bilo nikoga. Elma Šut, BHT1, Vitez.